éteint la place, nous, dans ce hydromo, dans ce hydromo, dans ce hydromo, éteint la place, nous, dans ce hydromo, dans ce hydromo, dans ce hydromo. Alors, Colombien! Hamson!
Dari! Ne jebete nikom, prijatelj! Halubjak! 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 Ajmo, još po 7 minuta! Ajmo! Još pola sata! Ajmo! Boji smo! Yes! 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 Yes!
Jesteście! Ty mamo i chi mamo! Już mało! Brawo! Brawo! Halo! Mali grad na Hrvatskom primorju, tako kažem, nemam pojma. Halobija, nemam pojma. Da, da, pre 5 minuta 6 počne. Gaćaju se trese! Čisti to! Bravo! Bravo! Ajde, Andro, ti si! Ne prestrašite se. I oni su djeca, tako, igraj nogomet. Tako je.
Ne daj se! Evo je! Ajde, vuci! Ajde! Prebaci! Ajmo, Kolubjar! Ajmo, Danija! Daj! Bravo, bravo! Ajmo, Si! Ide! Ajde, Beno, ajde! Napucaj ga! Ne stoji, više ne stiga stati. Ajmo! Digne ruku! Gađaj, gol! Ivan, odi pred gol! Još! Andro, gledaj, prati! 3 metra, 6 metra! Ajmo, Kalubija! Evo! Nikša, zovi Vukašina i ove tu. Zovi Vukašina i ove njegove tu. Se baci na njega. Igraj!
Bravo, bravo! Bravo, ljubav, tatina, bravo! Bravo! Ja mate izdržati. Ajde, samo da nisu uvijemo. Pa ne gledamo na penale, ali samo da su bolje. Ajmo! Koji su na ovom turniru sudi ovaj dobro, niko drugi. Ovi su na ovom sudi kad su ovo.
Ja sam druga utakmica isto. Jo, jebeno. Bati! Kako stojite s vami? Ma e, ba neš ti vas zav čoče, 20 metara, pa ti s dijete, bok. Bati, Toni! Gledaj malo! Ali je, a Milo Antonija. Na sredinu Antonija, tako je lijepo. I sam gledaj lopta, nema šta je zavio, nema šta. Evo ga! Ajmo, skok, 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 skok! Čovječe, Bože, ovo je savršeno. Ajmo, sreće nas prati malo! Ajmo, Halubljan! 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 Mislim da neka otvorena škola je bejte. Nemamo to. Joj, man, hajde! Guraju! Čekaj, su penali ako bude nešto. Da, nema prožetka tu. Ajmo, dečki, 3 minute još! Još 3 minute, izdrži! Ajmo! Ne daj, Andro! Bori se! Bro, još! Hajmo, Halubljan! Još malo, Halubljan! Ajde, još malo, ne daj se! O, grizi! Ne! Ovdje je gol! Bravo! Ništa igra, baci se! Igraj! Vidi ovo! Što smo gol dobro. Naša! Bravo! Bravo, dečki! Bravo! Bravo! Pažira sa srcem! Miškova! Navijamo za Halubljan! Ale, ale! Halubljan! Ajde, napred, ajde! Nema bunkera! Da, ajde joo, još! Ajde, Andro! Ne zvica! Nema, Andro! Ima li koji? Lez!
Lazi dole! Pa malo! Stani! Lazi dole, lazi dole, Tomi! Dakle! Pa Tomi mora šlečka voti šlopke, pa dje će... Ma dobro, onda je napred, napije, to je pisao manče da je napije. Uzmi, naši. Još pič. Ajmo, malo djelj! Suda svi na kraj, gotovo, ajde! Do kraja! Bravo, bravo! Lazi! Pet puta da si lagao, to ti dve minuta treba. Svi na kraj! Oh!
Thank you.